skupštine grada zakazana za 24. ove godine, tako da ćemo u okviru druge tačke dnevnog reda učešće i realizacije programa prekogranične saradnje. Otvaram diskusiju, da li neko želi reći povodom ove dopune? Nema zatvorene diskusije, stavljam na glasanje ko je za dopunu, ko je za. Četrdeset i osam za, protiv, nema uzdržani, nema protiv, da je vredno prihvaćen. Prelazimo na usvajanje dnevnog reda u celini sa već prethodnom dopunom ove dopune. Ko je za? Prva delka dnevnog reda, donošenje odluke o potvrđivanju mandata odbornika skupštine grada Pirota. Saglasno odredbi člana 38. stav 2. Zakona o lokalnim izborima, Službeni glasnik Republike Srbije 129/07, 34/2012 i 54/2011 izborna komisija grada Pirota je zbog Aleksandra Vučić, Srbija pobeđuje, Zoranu Vidanoviću iz Pirota. Čuli ste predlog, da li neko želi da diskutuje? Između grada Pirota i javnog preduzeća i ovim se, ovom odlukom donošenjem ove odluke, znači daje se ovim odlukom navedena u dispoziciju na upravljanje i korišćenje za odnošenja. Želim da gledam sva koja raspolažu određenim površinama u voćarskoj i povrtarskoj proizvodnji. Mi smo sve ove kriterijume morali da unesemo u naš program, jer u suprotno ministarstvo poljoprivrede nama ne bi dalo saglasnost. Nažalost, prema mojim informacijama, nemamo poljoprivredna gazdinstva koje su do sada konkurisala da ostvaruju sredstva preko IPARD fondova, ali nadam se da će se na sledećim konkursima ovim veći javljati i da će uspjeti da ostvare neka sredstva. Na sednici gradskog veća koja je održana 13. aprila, ovaj program je usvojen i on je već stiglo nekih 50. Naš program se uglavnom bazirao na najuspešnije mjere iz preko... Ovoga izrade ovog završnog finansijskog izveštaja je na osnovu odgovarajućih propisa i ona, taksativno kada gledamo, sadrži sve ove stavke koje su ovde i date. Polazi se od osnovnih sredstava, njihovom stanju, stanju odpisanosti osnovnih sredstava. To je dakle ona finansijska i nefinansijska. Ovo je članovi komisije za naziv ulica, trgova, gradskih četvrti, zaselaka i drugih naseljenih mesta. Saša Metodijev, Boban Tolić, Goran Stamenović, Žarko Todorović, Jordan Tamčić, Miljan Mitrović, Srbislav Jerenković, Rančić. Ovo je članovi školskog odbora. Osnovne škole Sveti Sava iz reda lokalne samouprave Nataša Vošić. Imenuje se članovi školskog odbora ekonomske škole iz reda zaposlenih Jelena Stanković i Milica Živković. Imenuje se članovi upravnog odbora sportskog centra Biljan Jednak. Odeljenje za finansije i za vjeru i šta će staviti na portal. Zatim imamo deo o budžetu. To je taj deo gde ćete moći da nađete sve informacije koje se tiču budžeta, koje su više ovako, da kažemo, neke škedite na njerake, sve što se tiče lokalnog budžeta. Zatim deo budžet info, ovaj deo je pođe rezervisan za razne vesti, za kontakte i razno. Zatim imamo deo izveštaj. U delu izveštaj